Poštovani posjetioci portala Bljesak Info, dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje podcasta Sport Centar. Idemo malo u svijet nogometa. Čovjek koji je tu preko puta mene, ove sezonima dosta posla, mislim da je čak bilo nekih 5-6 izuzetno teških, zahtjevnih utakmica. Nećemo prebrojavati broj žutih i crvenih kartona i sporne detalje. Ako kažemo da je, da je najbolji sudija u Bosni i Hercegovini, vjerovatno će neko prokomentarisati po onom principu, e, najbolji, nije pokazao, ne znam, penali, oštetio je onu ekipu, drugu pogurao, kako se to obično kod nas kaže. Sve u svemu ono što treba reći, naš gost je Irfan Peljto. Oćmo na ti ili na vi? Odmah na ti, naravno. Evo, znači, Irfan Peljto. Irfan je dobrodošlica u podcastu Sport Center. Hvala ova, izetna mi je čas, zadovoljstvo i hvala vam puno na pozivu da budem vaš gost. Evo, ja se isto moram zahvaliti. Poprilično smo se lagano dogovorili, ako jel, Irfan je iz Sarajeva, nije baš jednostavno reći, eto me dolazim, bez nekih većih problema bilo je kad snimamo, snimamo tada, dolazim i još jednom hvala. Nema na čemu, ja smatram da je ovo sve u jednom, u jednom jel, tonu toga poboljšanja i samo ona, educiranja naše publike i svega, a što se tiče ovaj, dolaska, ni, običan čovjek, Irfan Peljto je prije svega običan čovjek, pa tek onda su se ostalo. Dobro, ovaj malo perioda je bilo jel, izuzetno naporno, utakmice Lige prvaka, dvije, jedna je bila u Berlinu, Union Napoli, hmm. pa tri u domaćem prvenstvu koje su opet posebna priča za sebe, pa je tu bila i, i Barcelona, hoćemo li reći je li se umorio Irfan ili je navikao na taj neki ritam? Pa što se tiče fizike, stvarno moram ti reći onaj, da, da, da nije. Treniramo puno nekad možda se malo osjeti promjena i terena i promjena i svi, svi ti neki ostali stvari, međutim, stvarno sam se psihički umorio. Nije lako iznijeti neke stvari, ti dobro znaš da kod nas javnost i sve, neke, sve neke te ovaj, zakulisne radnje ljudi predstavljaju skroz na drugi način. I ovaj, otprilike ja sam i znao da će su te neke utakmice, jer onaj, kad gori i tu sam, jer sve u svemu, na sve te negativne stvari, na sve te negativne pozive, konotacije oko našeg poziva, ovaj, ja smatam da sam ja tu ovaj, kad sam delegiran treba da odradim taj neki posao, dostanem barem neki dio S svjetli taj na suđenje što se može reći. Naravno mogu i pogriješiti, ali je svaki derbi je ples na, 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 na ivici, na ivici noža i ovaj možete jedan dan biti ko što kažeš možeš biti najbolji sutra dan pogriješi utakmicu, niko se neće sjećati da si sto u nizu odradio utakmica, dobro, niko se neće sjećati ni jedni prvu koju pogriješiš sam će ti nju upamtiti. Ja se dobro sjećam i sad kad napišu neki ovako ko ti što kažeš da najbolji si te ovo, sjeti se utakmice od prije osam godina što sam sudio, e tu si fulio, ali su prav, fulio jesam, bio sam vjerovatno manje iskusan bio i neke su druge stvari dolaze u pitanju. Oh iz tog nekog Google gledajući, je onda recimo lakše nekim studijama koje nisu na tom nekom visokom nivou, koje su onako sude, ne znam, svakih tri, četiri kola se pojave, odrade svoj posao i, i nisu nekako u, u žiži javnosti. Danas često novinari kažu da su, da su sudje popularni od igrača u premier ligi PH. Pa ja sam imao priliku da pričam ako sa, sa tvojim kolegama i sa svojim kolegama i sa ljud, običnim ljudima, volim čuti mišljenje obični ljudi, Ja ne mogu da vjerujem i dalje i danas dan da je najvažnija srijeda i četvrtak u našem futbalu ko sudi nešto stvarno ja, ovaj, ja, ja sam gledao neke utakmice i sve vi kad date tri gola nekom je četiri ma nema tog sudije koji može u stvari ali to baš na rubu neče, na rubu nemogućeg da sudija sad okrene te neke stvari, al kad si bolji, kad je bolja ekipa, kad dominiraš, kad si jak, kad ti ne može ništa te omest i ovaj onda onda tu nema, tu nema neki neki problema. Što se tiče sudaca koji su manje manje zastupljeni, više zastupljeni, ne smatram ja. Zato što sam bio u njihovoj koži nekada davno i ja sam i meni je utakmica najobičnija kad sam počinjao sud bila najveća što je mogla biti. Imaš tremu, imaš ovo daj da je odradim dobro, da ostanem tu, pa ako ne odradiš dobro hoću ostati na listi. Sve su to stvari, uvijek se lomi na najslabije. I onaj, normalno je, neka čovjek malo poleti u visinu, jel pomisli, a u redu, sad smo mi, tu ima nas. Ima, svaka s, naša lista ima tri kategorije, ima prva, druga, treća, treća je najgora, normalno druga tu su neki srednji sudci u toku sezone jedne i ovi top koji su najbolji utakmici koji imaju najbolju formu. I prema tom je vjerovatno ljudi delegiraju u nogometnom savezu, i onaj, ali jednog dana i, i ti momci koji su van, ž, van žiže, reći, van, van, ti neke, van, van, nekog fokusa, odnosno neke utakmice, mora doš dan. Mora doš dan kad ćeš pokazati li nisi. Tako da, onaj, i pored toga smatram da oni svi moraju ovaj, i gledaju sigurno, znam i to su moje kolege, gledaju na svaku utakmicu kod je derbi. Jer važna vam je. Dojući jeste bili na prvoj ligi, sad ste na premijer, da vam date utakmicu, ne, ne, želim da spominjem klubove, da ne nekoga omalovažavao ili nekoga uzizao, onaj, njemu je to sve u životu, jer će se pisati jednog dana koliko god onaj, da je sudio premijer ligu. Ove tri domaće posljednje u prvenstvu su bile svaka priča za sebe. Prvo je bila Sarajevo borac... Ne, prva je bila Zrinski, Zrinski, o, okay, Bora Zrinski. Okay, borac. ok, ali mislim, Sarajevo borac, sudija je glavni iz Sarajeva, jevo, pa, uh. se, pa se to gleda. Pa je bilo borac Zrinski, dva kandidata za naslov da. prvaka, pa je onda utakmica vele, Zrinski opet posebna na, na svoj način. Pa krenulo, krenulo, krenulo je bilo tako, jel, od utakmice borac Zrinski, ovaj, stvarno nisam dugo bio u to vrijeme sudio u Banja Luci i bila mi je želja da odem malo da vidim kakav je taj teren prije svega, znao sam ja da je to futbalski grad, znao sam ja kakvi su igrači u borcu, o Zrinskom ne treba trošiti previše riječi zadnjih godina, to je klub koji je dokazao i pokazao koji šta je ne samo ovde nego i vani i ovaj, e, otišao sam naravno, sa, sa jednim, sa, jednim, pritiskom, pozitivnim pritiskom koji ja uvijek volim da imam prije utakmice. Ali ako nemam trema, ako nemam taj neki pozitivan pritisak, smatram da nisam dovoljno dobar u utakmici. Imao sam i ta utakmica težina, prvi, drugi, zrinski imao utakmica, jednu ili dvije manje, ne mogu se sjeti više u tom momentu koliko u slučaju pobjede, već se onda liga počinje malo i da, i da komplikuje i sve. Međutim, ono što treba istaći nakon toliko godina, nakon svih priča, neki od ostalim sucma, ja mogu samo reći reći riječi hvali, ali ja govorim u svom slučaju. Nije to neka foslan da nekome ja idem u nizlaku, uzlaku, ne. Jednostavno je tako bilo. igrači ja, ja, ja to je toliko opoštovanje na terenu, nisam, nisam očekivao da pohvali mi s jedne i s druge strane, da ne izdavam nikoga. To su kapiteni koji kažu ne smije sudi, daj nam, pusti nas da igramo. Igrači sami kažu pusti nas da igramo. Ja kažem, to sve do vas. Jer ja kad pravim analizu sa svojim sudcima, ja kažem, ako igrači budu tijeli da igraju lopte, na utakmici, mi se nećemo vidjeti. Ako oni krenu da se udaraju, ne možemo ni mi valjati. I tako ta utakmica prošla super, međutim ona je počela 15 do 8 na veće u nedjelju i mi smo jel, završili oko 15 do 10, 10. U auto sjedam, idem nazad za Sarajevo, oko 3 sata se vozim, kući dolazim, mijenjam, morao sam nove kopačke kupiti dan prije, zato što smo te mokre bile ovaj, u Banja Luci, da bimo za utakmicu Union Berlin koja se igra u utorak. Union Berlin-Napoli, odmah avion ujutru pet beč, iz beča dalje, kako smo išli konekciju, ne mogu se sjetiti. Imao trening u ponedljak, imao treninga, nisam spavao, znači ta noć sam vozio sve i direktno na aerodrom, Imali trening regularan na terenu na kojem ćemo sutra su preko sutra sut ligu prvaka, ligu prvaka odradili kako smo odradili, bila utakmica tvrda. Imen se činila, imao sam jednu ekipu Union Berlina koja je fizički ekipa, kad sam se spremao, imao sam druga koja je Napoli puno taktički je bolja ekipa. Međutim, kad sam izašao na teren, ja sam mislio da će to Union Berlin lako dobiti na prekide to su sve momci od 1,90 iznad gore, dole Napoli, a samo možda dva štopera da su malo veća, reko ovo nema, nema teorije. Međutim, skroz drugačije je bilo na terenu, italijani odigrali onako italijanski, tvrdo, dali jedan gol, zatvorili se i, i otišli kući punog plina. I, hajde, kontam reko, idemo kući sad, svi veseli, dobro prošle, ocjene su sve dobro, prošla je ova naša dobra, nema nekog trećeg polovremena da se nešto piše, da je bilo sporno. Drago nam, drago nam zbog futbala. I kad delegiranje drži, kreću priče već od utrka Sarajevo zbog nekih utakmica, zbog ranijih oželjaka, šta se dešavalo, ne želim da ulazim u to. I sad je već pritisak medijski. Jedan odgovara ovako, drugi odgovara onako, prebacuju se, neke stavljaju, normalno nisam imao na te stvari, čitam portale. I vidim sad, ja već vidim u kojem pravcu ide ta utakmica. I onaj, već ja polako čujem žumor, ko bi mogao to suditi, jav onaj, stvarno nis, nisam znao ništa zvanče, rekao, neće, baš, će, će meni staviti Sarajevo borac, ipak. Međutim, onaj, izlazi delegiranje i ja sam u centru. Šta ću? Ja nisam navikao nikad u životu da odbijem utakmicu. Ne znam gdje sam ni jednom u životu, jer smatram da je to to, ili je jesi ili nisi, nema veze. Spremi se, ideš, sudiš, to je tvoj posao i nema dalje. I dolazi ta utakmica, dolazi sve normalno. S jedne strane, da sam na ovoj stran, da li sam na ovoj stran, da li ću pomoći ovdje. nisam ljudi, niči pustite me, ne interesuje me, ni Sarajevo, ni Željo, ni Borac, ni Zrinjski, hoću samo da sudim, da to bude dobra utaknica, da se, da se, da se navija, ali zna stvarno biti fantastično, kad sam navija, međutim, malo je vrijeme na premetilo sve i nije bilo toliko koliko su očekivali, a ja sam mislio, barem 15.000 će biti na Koševo, jer je, je takva utaknica bila. Teren, opet unutra igrači, moramo reći prekorektni. Igralo se utakmica kad hoće onako da se zakompkuje meni, pošto je Sarajevo igralo Sarajevo igrali, a dolazim iz Sarajeva, kad ona hoćeš da dodatno za kompku, onda vam padne go za 0-1 u drugoj minuti, onda još veći pritisak s tribine, jer domaća ekipa očekuje sad da će to nešto biti. Međutim, ne, onaj, igrati su stvarno znali koji dolazi, ko sudi, koji sve, onda su oni postali tako. Utakmica je bila fenomenal, bio jedan taj crveni karton koji je futbalski crveni karton. Dobro, momak ti je odozustavi nekim grubim startom protivnika, hvala Bogu, nije ga povrijedio. Svi su na terenu prihvalili crveni karton, samo on nije kad sam gledao snimak, on nije ni svjesna šta je uradio. I onaj, međutim, on kad je shvatio šta sam, zbog čega sam, da sam objasnio, izašao i stvarno mogu reći da je i ta utakmica koja je stvarno imala medijski fuj konotaciju, ti, ti natpisi, ti... Ta prepucavanja, to davno nisam, jer bojim se uvijek reći, ali ne želim, uvijek želim da izađem iz tog kolosijeka političkog nekog prepucavanja. Jer ne želim da u sportu bacujem to, iako je to teško malo kod nas. I isto je svar, isto je nedjelja, isto je 15-18, <laughs> i opet je onaj, sreća tad sam bio kući, pa sam brže stigao, jel' isto stvar, ista, ista, ista procedura. Samo što sam uspio da odspavam dva sata, onaj, uspio sam to da malo da onaj, sebi ušparam. I opet, isti let, za Beć, Beć, dalje idemo. Naravno, Barcelona, sad svima ba nam srce igra. Bivši evropski prvak, sve te neke stvari, očekujemo sad treninge, idemo na trening, idemo na stadion prije dan prije ovaj, opet da treniramo jer moramo osjeti teren, moramo osjeti sve to linije, krijetan malo da se isp... Da, da osjetimo jednostavno. Ko, koliko taj Ti i vaš vaši Naši treninze trajaju od 45 mm. do 50 minuta. Sami smo na terenu na kojem se igra utakmica. Jer moramo da pregledamo dan prije slačunce, mjesto gdje će se zagrijavati grać, koliko će se zagrijavati grać, ali vam je sad dozvoljeno pet, gdje će kamere, gdje vam je var, var ovaj, monitor, sve, sve, sve se tu naprijed zna. I mi u slačoncama sve odredimo, već se tu Wi-Fi, već se odredi protokol, imaju papiri koji su na zidu, gdje se zna koja ekipa gdje stoji, šta stoji, kad stoji, kad krijećemo, već se otprilike već sve, sve unaprijed zna da ne bi bilo ni malo odstupanja od utakmica od početka. Zato, zašto? Zato što jedna sekunda reklame na Ligi prvaka košta, bog zna koliko. I onda moramo biti precizni. I ovaj kad završimo te sve tri smo završili sve to ujutru imamo imate briefing na dan utakmice gdje se dresovi još jednom pregledaju vide se da, da se ne podudaraju u stvari kaže se ono što se vidlo dan prije na treningu vi se zagrijavate na ovo vi na ovo imate 5 plus 1 pravo obmorati ima te mark sve u tančine i Izlazimo i onda je prvi suset, dolazimo dva sata prije. Zašto? Zato što imamo var, prijetežno smo sad s kolegama iz Hrvatske, bebeke, meni malo te varu. I Izlazimo dva sata prije da pregledamo još jednom da li nam radi komunikacije sa varom, da li provjeravamo onaj pomoć, ima tu i pomoćni monitor, ima i pomoćna komunikacija u slučaju da zašteka glavna, automatski ima druga tu. I provjeravate go online tehnologiju, bacujemo lopte, gledamo da li satovi radi i onda dolazi igrač Barcelone i sad su... Kad kažeš da Barcelona, ono kažeš, tu očekuješ neke gromade. Međutim, kad sam vidio da su to sve sitni igrači, mali, onako... Dobro, promijenila se malo postao Barcelona. Promijenila se jo. skroz, ja sam očekivao da, sad, da, imaju, da imaju veće igrače, da je, da, je, da je Gavi možda malo tu negdje sa mnom. Međutim, to je nešto malo sitno, da ali sam već sudio ranije, da je krupni. Nije, on je tu, ja kad se ispravim, kad u svoju malo grbu ispravim, ko se trčim, možda <laughs> mi od futbala ostalo, onda smo mi tu negdje. Jedino, Rauho, je Čovjek, malte ne, i zanemari ekipu drugu, Koliko je ono impresioniran Barcelona. Međutim, to je pogubno za suđenje. Moram ja razmišljati o taktici od Šahtara, ko je brzko, nije brzko, voli udariti mate, Rakitsko, koji je iskusan igrač, debeljuškast, koji je dobio možda 6-7 crvenih kartona u zadnje dvije, tri godine. Kad pravimo mi analizu našu takmicu. Brz igrač, nije brz, gledamo šta, kako, ko će igrati. Onda, onda nas interesuje sastava. Interesuje nas Asta Barcelona da vidimo da li je to okomito, nije, da li to ide duga lopta, ne duga sve tu. lopta. Sve, sve su to analize koje se rade prije utakmice na laptopu, ja imam svoj laptop koji nosim samo vani i sve te stvari ranije pripremimo i, i onda prezentujemo sami u tim. I tu ide vjerovatno i, trener analizirate, hoće li praviti pritisak, naravno, ja moram, reče, koji ja moram, pritisak. Ja moram to, na primjer, mi smo, mi smo, mi kad smo se pripremali, ja sam pripremio, naravno, uh, kako se zove Četovom sucu isto tako situacija kad smo imali na primjer kad smo sudili Marseu pa je tad San Paoli bio ovaj, trener zna, ne, nema teorije da on ne napravi nešto tako i bilo on je morao i dobiti na utakmici jer je to takav trener međutim ova sad utakmica da se malo, malo ću pobjeći o teme finale Lige Evrope što je Taylor sudio što je igrala Roma i s kim je Roma igrala ne mogu se sjeti sad ovo kad je bio problem u, u tunelu kad je Mourinho napao sudije on, previše su mu dali ovaj kako se zove slobode međutim on je od iste slobode napravio Roma haos se na Roma Sevilla Roma Sevilla napravio haos na terenu igrači su njega slušali Taylor imao veoma tešku stvar za ovaj za menadžerisat što mi to kažemo u utakmici iz razloga finale ne moj žurt pusti malo drži i sad smo dobili instrukcije treneri čim Či nešto malo odmah ako ne znamo na primjer trčimo i utakmica je u toku i neko šutne loptu i ne zna se identifikovat ko je šutno loptu. Sklupe. Glavni trener uvijek dobila karton. Neko dobacio, ne možemo identifikovati ko je oh. dobacio. Glavni trener. Uvijek glavni trener. Tako i na jedan način ovaj, educiramo da trener, ovaj, da trener vodi računa o svojoj klupi. I Barcelona je završila, bilo je fenomenalno. Zadnji opet ovo nadoknada vremena bilo je 7 minuta. Da je, sporno je, ali ru, igranje rukom. Dvije, ja se, ruke, dvije, ruke, pada žao Felix. Mi je onako hladni, više ne znam nija kako. No, nije nije, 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 jednostavno nisam imao ošćaj da je Barcelona. Nisam ili bilo tih utakmica ako na traci. Jednu završiš, pripremiš se, druga ide. nemaš vremena da se okreneš nazad, da kažeš joj gdje sam bio, šta sam preživio, hajmo dalje. Možda, me to i, možda nas je to i vodilo. I stvarno sam mislio, reko, neće se više ništa dešavati, evo četiri utakmice u nizu, malo da dahnem dušom, onaj, boli više, boli više, hoću malo i sinu dodijem da, da pričam sa njim, dobili smo te neke suvenire, dres, to je show u kući, to je show, to je se čekalo na aerodromu, skakalo se, ko, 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 onaj, Elvir Kremić s onom motkom, daj dres, nisam ja ni važan, jel, i onaj, i kontame, reko, sad će to sve malo, reko, da se spusti delegiranje, Mostar rekao, oj majko, rekao, mila. Kako Barcelona, kakav šta To postoji, jer ja, ja sam, ja, to nije utakmica neka koja je nepoznanca za mene. To je utakmica možda koju sam ja 8, 9, ajde ne budem, da ne idem previše, da nije deseti put, sigurno su Što pod Bijeli i Brijegom, što u Raptišima. I otprilike sam ja znao šta će se dešavat, ali opet, kad pogledamo mirne glave sad, evo kad prođe, u terenu, ona je bila fantastična futbalska utakmica. S jedne strane ekipa koja je uspjela da izdominira i to je pokazala teren, druga, druga isto nije pokazivala nikakve, nikakve znakove nesportskih ponašanja u smislu da sa tebe moram udara što ti ne pobjeđuješ. Ne. Znači, igrali su pošteno, muški, bez jednog nekog, možemo reći, grubog starta do te zadnje minute, koji je, opet nemoj reći, futbalski start. Bio je na loptu, podigo je, stopalo, pot, udario, igrača i, pardon, udario igrača i to je po to što jest. Ali nije tu, tu bilo neke, sad da kažemo, nekog mobinga, trčanja na mene, da je što ovo, što ono, malo ono, standardno, mora se, derbije. Čovjek je izašao s terena, i nastali smo dalje da sudimo kako je. Jel? Ono što se dešavalo okolo, to mi ne možemo uticati. Jel? Ne možemo uticati. Ja kao, ja kao sudac neću nikad odlužiti da utaknuticu preknijem, pogotovo derbi, ako nije ugroženost igrača u pitanju. Jel. I onaj, ono, kad sam, prvo smo ih upozorenje, bilo bacanje njih bakljada, sve, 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 hajde, okej. Okay. I onda je bilo, počeli su u jednom jednom dijelu stavljena da uskaču navijaču teren. Smatrao sam da je ugrožena sigurnost ovaj ne samo igrača, ne samo stručni štama, nego možda i naša. I zašto rizikovat držat ljude tu da ga neko udari? Zašto da ne? I onda ja moram prekinuti utakmicu. Hajmo mi Prijatelji moji u malo ćemo se ohlat, nek ljudi donesu ono što je propozicijama određenima, krizna sobga, donesite da vidimo šta ćemo rati, kako ćemo rati i onda da se vratimo na, na teren za igru. I tako i bilo. Onda druge stvari ne želimo, naj, ne, ne, da komentaršim, one su viđene već sve i ne treba im davati nešto na značaj. Nije fino ih vidjeti, ali ne treba ih ponavljati snosit će posljedice ko treba da snosi posljedice i onaj na kraju mogu reći onaj da su da se zahvalim svim ljudima u mojem ime i moje ekipe na pozitivnim komentarima, na pohvalama i na svim tim stvarima. prija. Prija nakon pijet utakmica koje smo nabrali teško ih odgledati, a kamol od sud. <laughs> da, ono što je jako zanimljivo, je Irfan e, Peljčo iz Sarajeva i kad završi se dan sutra posle utakmice dva dana on dolazi u grad, dolazi među raju svoju Vjerovatno među tom rajom ima one koji navijaju za jedan klub, za drugi, za treći i vjerovatno dolazi u neku situaciju, neću reći konfliktnu, ali dolazi u situaciju da malo priča se o toj utakmici da ne upita da kaže kako nisi sudio ili zašto si sudio. Bude li takvi situacije? Ma to je neminovno. I ja, ja bi bio, znači... jel uvijek nekako mora se sudija pravdat? pa, sad, jel to pravdan ili nije, ali ja pokušavam stručno da pričam. Ako ne mogu da stručno pričam, ja, ja, ono, ne, ne želim da sjedim tu. Nije problem onaj, nije problem čut mišljenje. Znam ja sam gdje sam pogriješio u svakoj utakmici. I ona ja razumijem ljude, ali ovaj, da se priča, priča se. Ali kad, sjednu, kad uživo sjednijete sa njima, kad ste vi tu, onda je malo to područno. Nema tu napadanja, nema tu... Nema, pa jesi li mogu, pa možda ono kolo koli. Kaže, mjesto da obrazložim i onda to bude kako jest. I bilo je situacija kad su bile odlično odsuđene utakmice, a Boga mi je bilo i derbi, ja evo, samo da uzmemo željo Sarajevo gdje, gdje se znalo i pogriješiti, onda je onda je teško malo izaći u grad. Pravo, pravo da ti kažem, imam kolekciju ovaj, kačketa neka za te situacije, da onako stavim na glavu, da, da ne primijeti, međutim, teško je to. Teško je to. Meni bude, meni, niste komentar, meni bude teško zbog mene što je to tako. Ali ne, nisam robot. I da sam robot, pa kažu, mašina napravi, pa feller negdje napravi, a kamol živi čovjek. I... I ovaj, tako da taj Sarajevski, Sarajevski derbi je uvijek bio specifičan za mene i Želio sam ga sud kad sam počeo, kad sam počinjao sud i dao mi je Bog ono što hoćeš i kad ti dadne ono što želiš, nekad vidiš kažeš ovo malo previše, ali eto, devet puta nije malo. Kako osjeća sudje sudija kad ujutru otvori, ne znam, portal ili novine ili bilo šta, sad je više portali nego novine, ali mm. dobro, u onom jednom periodu su i novine bile bitne da, da, da šta i... Ima e, Jesu još... novinar ocenjivali i sudije i igrače. Jest, e, jest, jest, e, olaj, jes, jes, jes. Sada, je I tamo, ne znam, naslov sudija presudio derbi, sudija uništio utakmicu. Pa moram ti priznat onaj, da je iz početka karijere bilo teško. Bilo je teško podnijeti te stvari kao mladom sudcu koji je, koji je želio da napreduje kad pogriješiš, onda kad čitaš te neke stvari, bude ti teško. Međutim, počneš vremenom da shvataš da to nisu ljudi koji su uopšte možda ni sportski nastrojeni neki likovi. To ja volim reč smijali smo se, to je koji crtani likovno, sjedi je kući za tastaturom, ovdje je ono u potkušulji, jel, ovdje mu je čaša kafe i ovdje je ona masnoća od Senfal kako je jeo nešto, jel, i on meni komentarši je da li sam ja nešto ili nisam. Jer onaj, kasnije vremenom, kasnije vremenom, ovaj, je pošto nisam imao nikad i društvenih mreža, onaj, sam jednostavno počeo da, da, da ono, bude imun na te stvari. Imam struku, struka me interesuje, sam sam prihvatio poziv kojim se bavim, da će biti kritika, uvijek će biti kritika, evo da se vratim na derbi i kad je perfektno osuđeno, onda vam ulaze u aut, u faul, jer onda ne, kad nema penala, kad nema penala, žuti, crveni, onda ide faul i uvijek, ja znam kad idem na derbi da ne mogu valjati. I jedno, jedno sedam dana je si zbiraš da daš se voza trolejbusom ili ćeš se voza tramvajom, znači ako se vozaš trolejbusom znači dobar si želji, ako se vozaš tramvajom znači da možeš uvijek proći vamo ovim dijelom čaršije, jel? I onaj tako da, da me ne pogađaju, ne pogađaju, pogađa me struka i ljudi do kojih je stalo meni, iz moje iz moje ove reći, ove, branše sudijske kao i, i je l dobro jel svi znamo da im, ko je kući ko je ko je kriv za ovo sve sam ja danas sudac koliko već u premijer ligi Be Bi... Bosni i Hercegovini tamo od sezona 12 13 Jeste, 12. je bila prva prva je odma prekid ko je to bilo to <laughs> odma ovdje u Mostaru dobio sam utakmicu Zrinski Rudar Prijedor bilo je u jednom momentu jedan tri i onda je nevrijeme. Šije sedam puta je nestajalo struje, terje, bilo je vode, katastrofa koliko je bilo vode na terenu. Baš, baš je bilo veliko nevrijeme ja sam prva utakmica prekid. Prekid i onda jel drži, jel prošlo dvije trećine. Ja. I onda, onda kasnije su oni donijeli odluku to tamo tim pravilnicima, ali da, se, da nije prošlo dovoljno da se registruje utaknica i, sa, i onda je sudio, nared naredno utaknice sudio kolega Rade Vukasović i bilo je 0-0 i tako da smo to, zaokružili tu priču. Kako u tim situacijama vidjeli smo, ono, sudija uzme loptu, kad je natopljen teren mm. i onda se ona baca na određene dijelove, Ako ne odskoči dva ili tri puta, ali kako se računa... Jednom ako ne odskoči. Ako jednom ne odskoči... Ben je strah ovo sad što ću reći, onaj, jel ona, kad, kad pogledamo malo u bliskoj prošlosti neke terene na kojima se igralo... Ne moglo ni ovo, ovo što ja sad ispričam, <laughs> neću uopšte ići u prilog nikome. Ali ovaj, tako je, onaj, pričam s čovjekom koji razumije ove stvari, tako da ona uopšte nije sporno. Lopta treba da se baci, ona da odskoči barem jednom da može da, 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 da odskoči od zemlju, da bi bilo i ole, i ole nešto, barem ono uh, futsal, kao da odskoči stegom, barem malo, da kažemo i neki minimalni uslovi. Ali eto, mi smo nekako navikli da improvizujemo u životu kroz sve, tako i ovdje futbal, navikli smo igrati i, i waterpolo i futbal i sve, tako da samo nam kapice još neka fali da podijeli se, da, da možemo razkovati igrače spomenuo se tu činjenicu da je puno lakše kad su, kad su igrači drugačiji na terenu, kad je utakmica otvorena, kad se igra otvoreno, ja. kako je sudi, ne znam, kad je utakmica usporena, kad nema prilika, kad jedni i drugi razmišljaju samo da ne prime go. To su utakmice ovaj, prijetežno za opstanak. Najlakše je sud, vjerovalo derbi utakmice. Jer to su, to su ekipe koje znaju igrati lopte, koje su u vrhu i koje su navikle da igraju lopte. I onda očekuje se, uvijek je ono velika ampa, aj, bit će problema za navijači, golovi, ko će, šta će. Međutim, oni u terenu, kao što su sva ova tri derbija bile, odigraju korektno. Ja kao sudija se uopšte ne spominjem. Međutim, kad imate borbu za opstanak, pa ima i onoga gore Sidraša, pa, bat, pa Laka, pa Aj, pa Faul, pa Laka, tu sta, pa Klizijeći jedan, pa je prvi žuti, je drugi žuti, pa Nabi. To su stvari koje nas ubiju. I onda sam stanu u žiži, pš, faul, pš, faul. I onda, na primjer, navikli smo, navikli smo mi, mi smo krivi sudje, počeviše u prvo odmene, da sviramo neke kontakte koje ja, na primjer, vani ne bi svirao. I onda vremenom se navikne čitava liga i jednom nek ne nek istoga padnije go, a regularno, na primjer, nije faul, svi mediji su sutra na tebi na leđima, a, jel faul, nije jel faul, i zavisi sad ko je jači, jel, da, onaj, da, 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 da izgura pravdu, ali onaj, uvijek je bilo teže meni, barem su tu takmice za opstanak, i ovaj, taj, taj, taktike futbala su skroz drugačije, jer onda, kad odnemo, jer imamo sad, na primjer, terene dobre, gdje imamo dobre terene, imamo dobar futbal, gdje god malo ne valja sa teren, već krene nabijanje, te ja trči s jedne na drugu stranu, aj, paci se, blato, njima mrsko što moraju tu igrati, njima mrsko što moraju nas gledati tu, što i mi piskućemo na ovakvu pravdu, im dijelimo, a oni znaju da, da, da jedva čekaju da samo od s tog terena, s te on nabije lop, ona ostane iza njega. Jel kak, gledali smo. Trči igrač, hoće da zabije gov, odjednom on ispred lopte, lopta iza njega. Ne ide kako se, kako se situacija popravi ispravi kad ono se stvori gužva. Pa ne znam, deset igrača je oko glavnog sudije. Pa. pa, neko priča lijevo, neko traži desno, neko psuje, neko galami, neko gura, neko vuče sudiju. Kako se to rašisti? kako šta uradi sudija u tom trenutku? Je li najlakše povući karton, pa smir, kako se to obično kaže, sudija je smirio kartonima, mm. ili, ili se, vidjeli smo u Engleskoj, Mm. I najžešći dueli, onda ih onaj sudija pozove, pa kaže, nešto priča s jednim, pa s drugim, i nikom ne pokaže ni karton. Da, da. E, pa prije svega, prije svega, mm. onaj, tu, tu, ako ćemo o problemima pričati, u Efinovi uputi ovaj, svaka vrsta mobbinga, minimalno jedan karton ili dva, zavisi kolika je grupa oko vas, da pokaže da ne može se vršiti mobbing. Zašto? Ja sam već svirao to što sam svirao, a ja to teško mogu ispraviti ako nemam var, a nemam ga. I sad ti meni još dodatno vršiš pritisak na mene, pa normalno da neću promijeniti svoj ja sam je već donio onaj kakva je, takva je. I možeš samo ti još više kartona da dobiješ. E sad, zavisi od utakmice, zavisi od igrača, zavisi od sudije. Na koji način će pokušati to da smiri? Da li će kartonima? što bi bilo okej okay ako se vidi na snimku da je to vrsta mobinga, da ga okružuju kao ono hijene kad napadnu, ili, ili ću ja to probati na svoj neki management, pa zond, pa kapitene, hajdemo polako da smirimo, dajte, nemojte. Sviro sam, pogriješio, pogriješio, ako vidimo na snimku da sam pogriješio, ja ću vam se izvinuti, ako nisam, vi se meni izvinite. Naravno, on se meni nikad nizvinu, a njima jesam. I onaj, tako da sve to zavisi kako od igrača, od ekipa, tako i od samog sudije. Ja sam uvijek da nekako to bude mirno, polako. Uvijek sam se divio Čakiru kako čovjek od metara 70 može smiriti Gorostal se ko što su igrači u to vrijeme bili kad je on sudio od rugbije pa nadalje. Polako, kad igrač vidi vaš govor tijela da ste sigurni, on vama ako vidi da vi krenete hodat, on zna da vi niste sigurni. Pa gledate stenta pa on, e, gdje ga još pritisak napravim na njemu jer nije siguran. Ali jedna velika stvar u suđenju je također što mi volimo reći, prodaje odluke i kad si u pravu i kad nisi da budeš ono vjerodostojan, ispravan, na ono malo namrgođen, takva je odluka kakva je tek kasnije će s njima pokaza što jeste. I onda kad igrači vide govor tijela, zrače ljudi, zrače igrači, zrače sudije. Kad oni vide onaj na vama da ste vi da ste vi onako čvrsto na zemlji da, da, se ne bojite čak ni pogriješiti, nije će oni puno vama prilasti. Koji su treneri u Bosni i Hercegovini pravili ovako pritisak najveći na sudije i koji su igrači? Ona, koji igrač najviše vole u, u tu neku konverzaciju sa sudijom, sa potrebom i bez potrebe? Ma, kad pričamo o trenerima, tu malo o imenima pričati. A kad, se, pri, kad, ćemo, pri, kad budemo pričali o igračima, tu najstariji hmm. igrač najviše pričaju zato što na, najviše se umore <laughs> i onda ne znaju šta će, onda vam prigovaraju. Najiskusniji, ali nije uvijek praksa. Što se tiče trenera, ja ne mogu tu zaobići da ne spomenem jednog Husrefa Musemića. Ali, hmm ne, ne, ne spominjem ga u negativnom kontekstu s moje strane Gledević. Ja tog čovjeka znam privatno. Ja, ja, vam, kažem da imate otvornu ranu da ga stavite, rana bi zarasla. I to su ujutru desi, na primjer, prije utakmice i vidi i vas sve vas pohvali. Prvi minut na utakmici, to je lom. To je lom. Imate Edsa Mulalča koji je, kojeg ja isto lično poznajem i sve znam. I ja znam kakva je, kaka je to strast futbalska, trenerska I onaj, ali on je takav na terenu, sad ja treba da gradim autoritet na takvim ljudima. Imate s druge strane potpuno mirne trenere kao što je Vinko Marinović. Bilo je isto teško jedno vrijeme su uh, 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 trener Karačić bio je strašno težak za, za sud, pogotovo kad je bio malo u jačim ekipama. Vjerovatno je malo osjećao i i da je ima jaču ekipu, ali znao je. Znao je na primjer, malo ljudi ko zna da je Vlado Jagoć bio sudac. Da. I ne možete vi vladi Jagodiću baš ono jel prodavat neke fore, čovjek poznaje. I onda kad uzmete sve te neke stvari, sav taj temperament, sav, sav te klubove koje su oni vodili, sve je to dino, sve je to krasno i onaj al ne smijemo da da pretjeraju. Ja ne smijem ne, ne, mogu ni da ne smijem, mogu dozvoliti Edsu da on priča, ali ne smiješ govoriti pogrdne riječi mojim kolegama i meni. Mogu ti dozvoliti malo i da izađeš izvan onih hokvira uh -huh. i tebi i svim ostalim, ali da te pustim da ideš na, na tunel na stadion Grbavca i da dozgo navijaš, to na primjer nisam. I ovaj i ovom prilikom ako budu gledali stvarno ih pozdravljam i zahvaljujem im se onaj ja sam rastao kroz te ljude onaj i, i smatram da su oni u ovom je samo zajkovog nekog sudijskog uspjet, uspjeha meni je, i meni mog tima ovaj odradili puno dio posla navikli su me da nije bilo jeca možda ja ne bih znao sa samom Paulijem protiv Marseja kako da izađem na kraj <laughs> zašto Sirfan odlučio za suđenje sasvim spontano, ali mnogi ljudi nije će vjerovati onaj kad ja to ispričam. Zašto? Zato što je otac bio, jel, bio je nogometni sudac i ovaj bio je isto internacionalac, međutim on nije bio glavni, nije bio jedno vrijeme svoje karijere glavni sudac, onda je petka, ovo, glavni dio, ovo najbolji dio njegove karijere je bio je stent. I ovaj, nije je stvarno nikad onaj, ni, ni, ni nešto sad ono, guro, taj već priča poznata, jel, ali onaj, jednostavno nisam mogao bez sporta igrao sam dosta lopte, nije, neka, nije, neka, nije nešto bilo da sam sad bio wow neki igrač. Možda sad u ovo vrijeme bio neki wow igrač, ali u ono vrijeme je bilo puno, puno dobrih igrača i, i nije, nije se moglo tako lako ni probiti do ti prvi timova. I jedno vrijeme ovako, ko s tobom što sjedim, samo što je bio sto ovako ovdje sjećam se u stanu, Ja sam osjetio da sam ja nekako se zamastio te hrane od netreniranja, od ovoga, onda no, trebalo mi je nešto. Trebalo nisam se ošćeo dobro i više je bilo kasno da ja idem u neki futbal, mogu sam igrati po nekim drugim ligama, trećim, ali sad su one ok kakve su bile, ti to dobro znaš. I onaj, da li, ne, ne, bi se mi ni hljeba najelo od toga, to je bilo udaranje, da li bio povreda, ne povreda, hoću trenirati, nije trenirati na kojem terenu. I Bili ja rekao, mogu biti sudjajan. Šta ću, to mi je sve. Negde god se okrenem u nek neka je plaketa, neka je medalja nešto, kaseta ima otac, one, što je sudio vani, što je sudio bajramskih turnira, kad god jedno vrijeme, ono ko mali, kad se pamtim, pa u Skenderiji, pa veliki golov, pa Željo Sarajevo, pa za, pa isto, pa sjever, pa južna tribina, pa je to lom. Kažem, bili ja majke je cutno, kažu on, ako me gleda preko, kao kaže, vidi, hajde, hajde gore, kaj je nastazo, ako možeš trčati, kaže, nije problem, naučiš ti sut, igro slopti. I kaže, ja ne mogu majkem, kaže, za tebe, ne mogu, kaže, nije to, kaže, nešto što ja ti mogu pomoć i da, da ja za tebe mogu raditi. Hajde, ono što kaže čovjek, mogu probati da ti sredim nešto u životu, ili ovako, ali kad treba da se pokažeš ti tamo na, na onom crvenom tartanu, ne može niko za tebe trčati, ne, može, ne mogu pištati za tebe. Mogu ti reći šta nisi dobro uradio, šta jes dobro uradio. Međutim, ja sam stvarno otišao na, ta, na tu stazu. Trčao sam ja i bilo je to okej, okay. nije to bilo ni blizu onoga što je trebalo. Međutim, pokazuo sam volju i kako se zove, sjećam se, da smo uspjeli, jednom smo čak i uspjeli zajedno da sudimo mali futbal, ja i stari. To je bilo u Zetri, bio je neki turni, ne znam, nije, ali mogu se više sjetiti i tad je on završio i sjećam se i danas danale dao mi je pištu, Foksovu, ja i danas Koristiš, koristim ali. tu pištu, ona je sva zahrđala, taj dio koji se mota oko ruke, savio, ali ja ne bi tu pištu dao ni zašta i i tako da je to nekako sve krenulo iskuće, što je logično, rodio sam se u suđenju, eto i nastavio sam to neko suđenje. Pa, e, ja sam nekad bio u situaciji da kažeš, e nisam se trebao ovim baviti, ono, neka utakmica da je bila tako da te ono, potroši iscrpi psihički i fizički, hiljadu. da čovjek u jednom trenutku kaže, A što mi ovo treba? Ma radit? hiljadu puta, onaj, to, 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 da kogod kaže od sudaca da je drugačije slagovi. Ne samo poslije utakmice, prije utakmice. Jer ono, kad ste golobrat, kad krenijete, onda stvarno sam ja u karijeri od, te, od tog kantona pa do premijer ligi do ovih, hajmo reći, utakmica vani, sudio sve te neke drbije. Vjerovalam se, imao sam taj neki put, zauzeo sam gard koji nije bio lagan, s obzirom na sve okolnosti koje se dešavaju kod nas, možda da sam se priklonio nekad negdje, onaj možda mi lakši put bio, međutim ne, bilo je to tako, imao sam samo oca, njega sam slušao, nisam želio uopšte da se pogledam, da dođem u priliku da se pogledam, gledalo da se on mene stidi, da se ja sam sebe stidim. Ako je kraj, kraj, je završeno, nema šta, nisam za toga bio, idemo dalje. I onaj i bud, bilo je ti situacija ja mučni, to je to, ne mogu, jel ovaj poziv, pogotovo kod nas, n, nije lagan. Nije lagan, mi svi dobro znamo da, da je ovo težak, težak, te, težak posao i težak, težak ljep za zarad, ali ja uživam u njemu. Uživam, valjda to je neka specifična vrsta budala, da se prijaviš, da budeš sudija, da treniraš, da ti neko psuje porodicu, da ti psuje dijete, da ti psuje majku. Znam se, te, mi ti stvarno treniramo svaki dan da bi nam neko dozgledo se življavao na nas. I onaj, tako da, tako da onaj, sam pomislio u jednom momentu kad dođu neke utakmice pa vas boli stomak od nervoze, ne znate kako će tufati vas onaj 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 znoj, onaj, onaj srklet što ga ja volim nazvat. I onda kaže što meni ovo treba? Evo završio sam škole i to radim. Što meni to treba nešto? Međutim onaj valjda, valjda ta neka untrašnja taj neki đavo ne da čovjeku mira i tu strast je, strast je to. Tu je apsolutna moć 90 minuta. Rijetko koji posao vam to može dati. Ali to je istina. Šta znači apsolutna moć? Mam, on će, on će mora igrati kako ja sviram. Bilo sve pogrešno. <laughs> Poslije što ću ja bit a dobiti slabu ocjenu ili što će me prozivat mediji, to je, to je druga strana medalje. Međutim, kad krene utakca, 90 minuta, apsolutna je I apsolutna odgovornost. To ja tako gledam. I to je besa za mene. Ono što je zanimljivo, uvijek se priča, je, za koga koji sudija navija. Malo mi je čudno da recimo, ok, većina sudija kaže, ne navijam ni za koga, neutralan, volim ovaj klub, poštujem ovaj klub, a opet mi je malo čudno da recimo, ta isti sudija nije bitno ko je, kad nije na terenu, kad se ne bavi, kad nije na poslu, ako već iz tog grada, ako je blizu tog nekog kluba, da ne ode na utakmicu i ne znam, navija za taj klub na neki određeni način, ne mora on biti neko ko će biti mm. sa šalom, ko će popet se na ogradu, koji će nešto raditi ali opet ako isto grada ako je vezan na neki određeni način sa tim klubom opet je nekako normalno da čovjek osjeća nešto prema tom klubu ne mora on biti neki veliki fan ali opet mm. normalno je, prirodno je da osjeća nešto prema nekom klubu pa, pa razumijem ja sam na primjer imao etiketu onaj, kroz karijeru raznih klubova prije svega što je opravdano bilo da, da su me smatrali da sam ono, željno djete ko što i jesam Ja sam proveo u toj školi duže od sedam godina, trenirao sam malo i kod Pašća Paje, trenirao sam sudje, negdje pomalo i sad sam malo, želje. i sad zavsi ko pobjedi. Ako pobjedi želj, onda sam željen sudja, ako pobjedi Sarajeva, onda sam Sarajeva sudja. I to protiv. I ovaj... isto bi u zadnje vrijeme sam iz Rinskog sudja i to sam čuo i ovaj OK ja šta ću prihvatam jer ako sam njihov njihov sam al teren govori jedno ja imam uzetan odnos sa svim klubovima sa svim Znači ne postoji jedan odnos, ni jedan klub da imam ne, da sam na nekoj ratnoj nozi ili nešto da imamo neke animozitete. Nema, to je tako stvarno. I imam poštovanje od svih klubova, ali ali što se tiče ove ove potpore klubovima, znači evo ja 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 prvi put kod tebe ću reći, ja kad god imam priliku da se igraju evropske utakmice u Sarajevu, gradu Sarajevu. Da to igra Željo ili Sarajevo, ja sam na tribini, ne tražim džabnu kartu. Hoću da kupim ili to smatram doprinosom BH futbal, ne beha samo sarajevskom futbalu. Ja da imam priliku, jedno, jedno vrijeme sam ono bio ispred, ispred Saveza, pa do, isto ko što nas vani dočekuju, ja, do, dočekam ja, sudje svoje kolege, dođem svaki ću i normalno ću za klub koji je odavdje. Jer ovo što je Zrinski uradio za futbal s ovim plasmanom u grupnu fazu, znači, to je za sve nas plus. Znači, ako ne, navi, ako ne podržavam ili ne navijam za klub iz svoje države, znači, ja, ja ne navijam za sebe uopšte jer Zrinski je nas isto sa, sa druge strane ovaj ugurao u futbalski svijet, evropski futbalski svijet. Eto, mi smo ko sudijski, ali opet sudije se malo manje vidi. Naravno, broj jedan je reprezentacija i, i sve te stvari. Ali ona, da mogu podržati, da mi je bliže, ja ću što bi gledat. Bi, da bi, evo, evo ovdje javno kažem, gdje god imam priliku da gledam naš klub, otiću da gledam i to ne sam otiću s porodcom, da gledam da navijamo za njih jer smatram da je to nešto sportski i sasvim normalno, da me niko neće gledat kroz to. Ja, imao sam ja i nezgodnih situacija kad su igrali i Željo i Sarajevo, pa vam neko izvuče sliku tamo, jesi li ova, jesi li onaj? Ja ne krijem, ja sam rekao javno, jesam ako je to, rekao, Moje, moj grijeh što sam bio što sam igrao lopti u Sarajevu za Želju, zato što mi je bliže bilo nisam go nigdje drugo i onaj to je okej okay, prihvatam taj grijeh i jesam eto nek bude da sam to što jesam al kad uzmete činjenice fakte devet derbija jedan samo pobjedio željo, kad sam ja sudio jer da sam se vodio srcem vjerovatno bi osam od devet pobjedio, a nisam i onaj i i i i i tu tu ste neke stvari koje ja smatram normalni. Smatram normalnim. Zašto ja ne bi podržao klub? Kad igraju međusobno, izbjegavam. Izbjegavam. Ne, ne, neću da idem na utaknutu kad igra Sarajevo s nekim drugim klubom, Željo s nekim drugim klubom. Mogu na derbi otići, to da im za pravo da mogu da nisam, ali da je rijetka situacija kad ja mogu otići na derbi da pogledam. I ovaj, i, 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 Tako da, onaj, ja tu ne vidim nikakav problem, I ako je to, evo opet javno govorim, ako je to moj grije što sam podržao, nije problem, I slike ću pokazati, onaj, Ne, nek, nek mi sude. Ne, ne sude. Neki kisude. sude. nisu ude. ono što mene naravno interesuje, a ja vjerujem i većinu ljudi koji nas slušaju i prate u ovom trenutku VAR. Kad se tek mm -hmm. pojavio VAR na terenima, činilo se kao dobra stvar. Mhm. Mm Međutim kako vrijeme prolazi, kako se pojavljuje sve više i više dilema, neki diskutabilni situacija i uz VAR. Mm -hmm. Čini mi se da da ima ljudi koji, jel, i nisu za taj VAR. Nekako mi izgleda Ok, sve ispravlja se, može se popraviti greška i pomaže sudijama, pomaže igračima, ali imali smo situacija gdje gdje se VAR pregledava, ne znam, po 5-6 minuta, ljudi su već postigli gol mm -hmm. ili je, trebao biti penal, pa nije, pa otišli u slačionicu bukvalno, mm -hmm. pa se vraćaju, vraćaju na teren. Kako stvari funkcionišu? Evo, Irfan je sudio evropsku mm -hmm. ligu, ligu prvaka. Mm -hmm. Kako to funkcioniše taj var? Da objasnimo ljudima. Iz, iz izuzetno dobro si poredao stvari, onaj, razumijem te o čemu pričaš, jer to nije samo problem bio, kako da kažemo, sa strane gledalaca ili, ili ovaj novinara, ili tako se. Mi smo u EFI, kad je uveden var, imala je UEFA problem. Upravo zbog toga, jer var nije uveden da se nešto gleda 3-4 minute. Var je nešto za, uh, oči, uh, za nešto čisto i očigledno. Šta to znači? Ako sam ja nisam dosudio penal, a imaš jasnu sliku da se dosudio, znači faktički crno-bijelo, zovniješ me to, traje 15 sekundi i ide dalje. I ovaj, var, šta je čar futbala kao, kao sporta? Nikad ga nećemo moći dovesti da on, da on je pod, pod jednu liniju. I to je dobro. I to je dobro. Uvijek nešto mora nešto imati malo da žulja, ono što kažemo u životu, pa tako neki žulja u futbalu. Var je jedan eksperiment koji je, koji je zaživio i koji je na kraju postao projekat, postao sastavni dio pravila nogometne igre, koji je po meni normalno pozitivna stvar. To je jedna od, ala, od, od, alata koje sudci mogu koristiti u cilju ispravne odluke i radi globalno rad futbala. Da ne vidimo, malo prije smo neformalno pričali ovaj, jel, o Francuska, Irska ili neke druge utakmice, ne želim sad da ispominjem, da ne bi jedna ekipa ostala jel, ovaj, bez velikog oštećena bez velikog takmičenja rad neregularnog gola koji se može tako brzo dokazati. I ovaj, šta sam ti reći? Uh, ja znam to radovanje i to sve u globalu izgleda veoma ružno. Oni se izveselije skaču. Možda čak i dobiju karton u tom slavlju, skinu dres en, a, i bez obzira što gvar poništi, na primjer go, ne, skida, ne, ne, poništava se u tom slučaju žuti karton. Jer on mm. se nesvorski mm. ponašao. Ima tu malo šira slika koja dovodi do problema tog dugog provjeravanja. Međutim, futbal evoluirao, da ne kažem, postao jedna vrsta, nije u stvar postao, on Biznesa, biznes. je biznis. Znači, jedan biznis gdje se vrte milioni, a ja volim često se nasmijat, kažem, doktor izmisli lijek da odnu mu diploma, kod nas šuta loptu, zarađuje milione, jel? I ovaj, smatram sa svog stanovišta da je var veoma pozitivna stvar. UEFA svaki put, evo sad zadnji put smo imali da je prosječna jedna intervencija oko 27 sekundi i vam ovaj, po, po, po var intervenciji. Znači već se to su one dvije, tri minute spustilo. Još su oni poboljšali to vrijeme, jer nekad se, najviše se tu, na primjer, gubilo vremena na offside i na crtanju linija. Međutim, sad na Ligi prvaka poluautomatski var, poluautomatski offside, tu odmah imate kompjuter, kalibrira, izbavaci vam, je on ovo lišni ili nije. Eto, mi smo imali sreću prvi put da je upotrebljen taj sistem na našoj utakmici. I to Briž Leverkuzen bio je offside za nokat. Ali dokazao, dokazao ovaj, kompjuter i šta, otiđi, pokaži. Kako to stvari to... Funkcioniš? Oni prozovu u varo da. iz sobe, iz ja var, sudim, je. regularno sudim. Oni, su, oni, ima, oni gore da bi pričali, moraju pricnut gum. Jer ne bi bilo dobro da ja trčim da slušam gore što neko priča u var sobi ili, tako okay, nešto. Kao, da mi, da mi, da mi kao, koncentraciju. Kažem, A sudi. oni me ne čuju skroz. I ja sad imam situaciju, jes nije. Ja kažem, za mene je ruka u prirodnom položaju, za mene nije kazneni udarac i idem, I ja dalje sudim sudim ko da nema vara. I lopta izađe prvom prilikom, da li u aut, da li u korner, gol, out, nevažno. I ja sad ne pokušavam odmah da bude ruka na, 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 uhu, da ne bude da je suđenje postalo samo var, samo mi odmah var, nego pokušavate ono mangupski malo da kupite vrijeme ili ne žuri ni golman, možda ni ono djete ne žuri. Međutim, on kad već dođe da izvede, ili poslije kad izvede se lopta, ne može se vrati. var vratiti. Dvar se ne može vratiti čim lopta krene dalje i čim on krene ima avar, znači ima avar sudac, avar sudac koji prati uživo program i on kaže Irfane, zaustavi, još uvijek pregledavamo. I onda ja dajem znak pištom, kažem ja stani malo da pregledamo gore, imaju ljudi rade da vidi da li je to ispravno što sam ja rekao. U slučaju da je ono što sam ja rekao na terenu ispravno, oni meni moraju dati informaciju da je provjera gotova i da mogu da nastavim. U slučaju da nije, oni preporučuju on field review ili da pregledam snimak na terenu. Ja naravno uvijek ću pošat suce iz Varsobe da pregledam, to je s preporuku da pregledam i vjerovatno tamo kad dođem, ako sam rekao da je ruka u prirodnom položaju, ona nije bila, ima jasan snimak da nije bila u prirodnom položaju, to neće trajati provjera više od 15 sekundi. Vidjet ćete da ste pogriješili, tup, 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 idemo dalje. Međutim, ni uvijek podmoranje da kad vas zovnije sudac da pregledate snimak i vi pregledate da morate promijeniti odluku. Ja ako smatram i dalje da sam ja u pravu, ja ću se vrati na teren i reći ostajem pri svojoj odluci, idemo dalje. A evo sad smo imali situaciju Italija, Ukrajina, uh, utakmicu gdje nije bilo nikakve provjere. Sporan detalj je opet. Pod nam, Bi, spost... bilo je provjere. Provjere je bilo sigurno, nego su oni smatrali da je sudac donio ispravnu odluku na terenu. 100% je provjera bila. Nego, nego čim ne piše var, ček ili nešto, ljudi misle da nema provjere. Provjere su konstantne za kor, ono, za, obične neke situacije kad padne igrač u kaznom prostoru var mora to pregledati. bez obzira jel to bezazleno ili nije on mora to pregledati. međutim oni su toliko su ljudi i trenirani posebno da oni to brzo pregledaju odma sve znaju tačno kamere koje su pozicionirane ima po 36 kamera imate operatera koji tačno zna šta da vam pokaže jer je kroz jednu ruku edukovan kroz, kroz sudijski posao Nije to samo postaviti čovjeka koji zna s kompjuterima i vraća vam situaciju, da vam ne. To je jedna od situacija koji kad mi budemo uvodili bar, će biti veoma važna. I tačno je upravo si što kažeš da neko taj var voli, nekoga stvarno ne voli. Evo, mi možemo reći, zemlja koja je sto puta naprednja od nas, i futbalski, a i, a i ovako ekonomski i sve, ovaj, švedska ne želi da uvede var. Evo, švetska, švedska, švedska nema var. Ne žele. Klubovi ne želi. Klubovi ne žele. I onda počnemo da, da, da neke stvari redamo, hoće, nije, će, hoće da ostavi nešto što izvorno, neće. će. Ugledam i Anglezam se šprdaju stvar. Meni ono šprdanje, ono nije, ono nije uvijek što je var. <laughs> Dobro, evo spomenuo si sad šta sve treba, što znači da taj proces uvođenja vara u Bosni i Hercegovini će biti poprilično i kompleksan i zatjevan, jer znamo da kakvi su stadioni, kakvi su uslovi na stadionima, nije isto kad se utakmica radi sa šest kamera, tako. osam kamera ili kao što si rekao trideset mm. i šest. Mm. Ne znam, možemo mi očekivati da to tako ide u Bosni i Hercegovini. Složit ćeš se sa mnom onaj da bi, bilo kakva vrsta vara kod nas bi do, pomogla. Da donesemo, samo da donesemo ispravnu odluku na terijenu da se niko ne buni, da nemamo nekih negativnih stvari, neki da se priča. Ja kažem, nije problem, daj nam tri, daj nam jednu, da, evo pet daj nam dvije offside, to je stvar na linija kaznog prostora, da. jedna između centra i, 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 i kaznog prostora, jedna centralna i isto tako i na ovoj strani. Da možemo da probamo barem nešto da ufatimo. Za početak, ako može. Evo koliko, ne znam sad ko prenosi, sad ne reklame reklama, evo arena prenosi najviše utakmica, evo koliko oni imaju, šest, sedam kamer, jedna i za gola koja te može pokazati skroz drugi ugao za ruku, za ovo, za ono. hajde da počnemo sad tim. Ali moramo se educirati za mene nije nešto što je za tebe. Linija koju moramo naći zajedničke intervencije, ali ne izbadne, jer uglo ja sviram, ona mene stalno zove. I onda se vraćam stalno i nešto da poslušam. Na, nećemo pravi cirkus. Nećemo pravi cirkus i onda moramo ove operatere završiti. Moramo vidjeti pozicioniranje, što kažeš, problem s infrastrukturom. Na kojoj će visini biti kamere, na kojoj neće. Ali opet kažem, bilo kakva visina nam je dovoljna, Da mi možemo, ja bih dao sve na svijetu da smo, evo sad, zadnjih pet godina bare mogli ove TV snimke mm. da pregledamo. Samo da, da bude okej, okay, da ljudi ne misle da oni koji ulažu u sport vide, vide svrhu nekog tog ulaganja. Jer ja smatram tim ulaganjem sport da će i sami igrački kadrovi i, i da će više djeci masovljenje biti po, popularizam futbala, da će se izgratiti stadion. Ne znam, ono, stvarno, jedva čekam ja taj var da se uvede kod nas. Međutim, Samo želim da počnemo, da počnemo konkretno da počnemo, da odemo, da sjednemo, da počnemo, da radimo, da, da ja na terijen trčim, da mi treniramo, da on mene vraća, ne vraća, šta je za njega, šta nije, šta treba da gleda, šta ne treba, šta ovaj operatir treba kada on njemu zaustavlja situacije gore u var sobi, gdje treba da mu vrati prvu, drugu situaciju, šta je APP, Od, to je attacking possession pace, da li je u, u, u začetku akcije napravljen foul iz kojeg je pao gol. Sve se to mora nazad vrat pregledat. Kažem ja, svirno ja, penal, dobar, odličan, tup, kaže iz var sobe, bravo Irfane, potvrđujemo tu odluku, ti penal, pun letiš sav. I izvodi se penal, krenuje se centar, znači gotovo, vrati tamo neki na TV-u, tamo prije penala bio faul na, na 30, na 30 metara, 30 je, metara na tolim, iz kojeg je krenuo taj penal. Krenuo I onda loksiju. šta je var? Kako ću ja objasniti bilo kojem klubu ili il ti ili bilo ko, zašto smo uvel var? Opet će biti teorije zavir meni gledaš tebi ne gledaš ne bude u Africi jel, ne znam nikakve utakmice su bile kad su skopčali jel, monitor pa ono čekali jes bilo nedavno je u Brazilu gledalo se u Brazilu bilo ono kad su na vrata krenuli da uđu da. da, provali. bilo je poljsko okrenuli su onaj kombi su bili srušili e, to mi je taj je var i to evo pričamo tim utakmicama lige prvaka bila je dosta zahtjevna utakmica Feyenoord Celtic o ta taj najteža je bila prvo što je no. de sad atmosfera mm. -hmm. paklena navijači Feyenoord da je takvi jesu Celtic, opet nezgodna ekipa, si je klub sa velikom tradicijom. Koliko je bilo? Bila su dva, dva poništena gola? Bila su, bila su dva poništena gola, bio je jedan kazni udarac i dva, dva crvena kartona. I dva crvena kartona. D, s s, što je onaj jedan crveni bio nakon 6-7 minuta igrač u Celtica na terenu. Ne, ne, ne. Bila su dva u rasponu od pet minuta. U 5 minuta. Jest. Okay. I onaj, lj, ja bih volio svi ljubitelji futbala da imaju priliku jednom u da odu na The Kajp i da osjeti tu atmosferu. Sudio sam pre 74.000 gledalaca, to je bilo Union Berlin, Napoli. Ni blizu mi nije bila atmosfera kao što je bila na The Kajp. Specifičan stadion, specifična akustika, navijači, pakleni. Pakleni, to mi nije prvi put, ja dolazim drugi put, još mi je gorije drugi put bilo. Imao sam ošće da, da su još, još žešći. Prva, prvo, prva runda lige, prva, prvo kolo lige prvaka ove sezone, dvije ekipe koje su jednačene. I to su ekipe koje vi smatrate da će biti treći. Pored Atlantika i Lacija, nekako vam je logično da, da tu, ali je grupa izjednačena i teška, već ovako na prvu. I očekuje neočekivano. Mi smo mislili da će Feyenoord, jer je Feynod bio i favorit i dobro je stavio u ligi, bio je prvi Celtic je nešto malo kašljucao, imao je neki Japanaca je doveo. Koreanci, Japanci. I malo nepoznanca bila i dok kad gledaš ligu, kad, gleda, kad sam gledao analizu njihove utakmice, sve on nabuše, na on je standardno, on 3-4-0 mm -hmm. ekipe koje nisu. Jel? Međutim, gledao sam protiv Rangersa, tu je bio problem kad sam analizu pravio. Eto, Feyenoord mi je bio jači, te Ajax, te ovo, te ono, te spije sveom. Međutim, na terenu kontra uze Celtic loptu, poče valjati, drži, ne da jedna situacija, jel penal ruka nije, druga situacija, jel, jel offside, jel, jel sam na go ide, jel crven nije, sve to mi nekako gazimo, kroz blatu i čupamo se, ne, ne, propadamo. Prvo problem je završilo sve kako je trebalo i onda je malo došlo do izmjena nekih igrača i dolazi do, dolazi do situacije kada smo svirali kazni udara za Feyenoord. Ja sam malo bio pokriven, U toj situaciji nekako izaleđa. Međutim, Davor je odlično vidio situaciju i sugerirao mi da je to penal i da je ruka, on je meni dao informaciju da je ruka bila u prijedijelu glave. 99% slučajeva kad je ruka u prijedijelu vrata i glave, penal. pogotovo, znači, nešto je penal, nego ide i disciplinska mjera žuti karton, međutim, u mjenj slučaju nosi težinu jer je drugi žuti. I šta ćemo, mi smo donijeli, a vjerujem svom mm. asistentu, jednom i drugom slijepo to su moji, ja ne znam kako bi bez njih. I ovaj i hajde, kaj var, mi sad čekamo, strepimo, strepimo, ja ti moram reći da strepiš, šta će ti reći var, jel, jel potvrđujem ti odluku ili dođu vam da pregledaš ili ili nije. I kad ono, čuješ, ono, konf, ono decision confirmed, drži, ne daj, Onda naraste, pluća budu kao, kao ja volim reći tebe Mogla bi se odmah otaknuti za još o, jedna sut. Mogla bi se još jedna sut, onda više nije problem ni kartoni, onda ja njih šamaram, onda tijeram, ajde, bježi, izlazi odavde iz, iz kaznog prostora. Onda puno ti raste, puno raste, samo pozdanje. Ali nema staranja. Međutim, nešto 3-4 minute, 5 prošlo, jedan žestok start sličan ovom evamom u Mostarskom derbiju, ja to upatim. Ja direkt crveni karton. Ali nisam čekao. Ono što je smrtni grijek na UEFA je da se, da se, da se kako sakrivaš iza vara. No, oni to ne vole, jel? ne žele da izgube e, suca kao čovjeka koji donosi odluke na terenu. Primijećaš nekad suci kruže okolo povrijeđenog igrača, hmm. čekaju tajni signal, svi imamo mi tajne signale, kad je nešto žuti, kad je pogrešan korner, kad je ovo, da probamo izvući situaciju. Međutim, kad previše čekaš crveni, nije logično da previše čekaš crveni. Ma ja, ako nije odmah, nije ni bio. Znači, nis ga vidio. Ma ja. Nis ga vidio. Nisi ga vidio, jer crveni kad vidiš, to je nemoguće da ti ne pokažeš crveni. Ili ne pokažeš žuti, ako hoćeš malo alibija, pa da se kockaš. I on je bio taj start, ja sam pokazao odmah crveni karton i sad čekaš. Normalno, neki grač trčave, neki onaj leži povrijeđen. Vidim ja već on kako drži se za mjesto gdje se drži, da sam ja to ono što sam vidio otprilike u tom djelicu sekunde, da je to to. I odmah odluka stiže od ozgo, kaže ono, odlično, sve si super vidio, crveni karton potvrđujemo i sad je to još više, sad ja već idem u utakmicu koja je ekstremno teška, sad ja pretendujem za ocjenu koja je iznad prosječni, sad to ide na nešto drugo. I onda se dešava dva poništena gola, jedan smo bili top, jedan je bio veoma mali, var je morao to ispraviti, ali je to normalno. To su preporuke neke koje mi znamo i koje mi gore imamo od UEFA, tako da u globalu slika je bila veoma, veoma dobra i prva utakmica i odmah su ti naši klipovi ovaj distribuirani ostatku Evrope da se pokaže što se očekuje od nas. Naravno onaj, ja sam dobio stvarno fine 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 kritike, al ujedno uvijek kad vam dadne UEFA kritiku, vam kaže hodaj po zemlji. Jedna utakmica ti može čitav karijeru uništiti. To je istina živa. Brendan Rodgers, znam da nije posle utakmice nešto, ja sam gledao na, na, na BT Sportsu, znam da nije nešto previše kritikovo. On je kritiko. najkorektniji bio. Suđen je rekao, ok, nismo imali smo dva igrača manje, nismo se nešto navikli igrati sa dva igrača. I rekao je, je za ovoga nekri... malog da je neiskusan, da je da. dobio crveni karton, I zbog, čitam i ja, mislim, neosporno je to. Tu su ljudi koji stvarno, on je prišao, čestitao na kraju, to su ljudi, to su nivoji. I ne, vi ne, ne možete, ne, ja ne znam kako da opišem to, to je zadovoljstvo biti tu, bez obzira i kad valja i kad ne valja. Imao sam ja i nezgodni scena Ivan, Sari me znao što mi žargonski volimo reći, opromo me znao, opromo me na medi izjama, to je šo, ali sve ja bih u Al džaba, on bilo cilj, je tako fejno od Latcije bilo prošle sezone. Fejno 9 kartona je bilo, jedan crveni. Laj, 9, jedan crveni pa klu, na klupama kartona, to je bilo show. To to je, je bio revanš finale ne, ili prva. Ne, to je bila uh, zadnja zadnja utakmica u grupnoj fazi. Međutim uh, možda ćeš se sjetiti uh, u petom kolu prije znači zadnjeg sve ekipe su imale isto bodova. I na kraju na kraju šestog kola su sve su imale isto bodova, odlučivala je sitna go razlika. To je baš bila grupa fenomenalna. Znači pritisak je goje pritisak. Hoćeš primiti, ćeš da, to ćeš pobijet, 0 1-0, nije isto. I šta sam ti htio reći i na Feynordu onda je bilo tako ali vidi što ja nekad stvari ne vol, nekad mi se ne sviđaju mi smo mi smo ludi za negativnim stvarima na primjer pročitao sam jedan naslov kažu poslije utakmice Feynordu gdje ja sam se očućao da letim da imam krila i to ona, ona, ona sokolova krila da mogu šta hoću ja pročitam pa naslov na jednom aj nevažno sad portalu kaže Pjelj više ne treba nikad sutlik su prvaka pod navodnike tam šta je Ne, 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 znaju nešto što ja ne znam, reku mm. za čunci. Ne, navijači Celtika su napisali da je ovaj za lutu. Pa normalno <laughs> da kad sam ih dao dva crvena, a što nis komentare Fejnor <laughs> da napisao. I, I, to ubijanje nije što se to irfan, tako i ostalim sucima. zar je važan komentar? Zar je važan komentar nekog navijača Celtika? Normalno da me neće voli čim nije pobjedio. I još pogotovo kad vide i je došao nekakav iz Bosne da nama su viša štih. Oh. Uh, u, u Englesku ja, ja Preferiram engleski premier chip, stvarno, ono, ovaj, sve se događa na terenu, bude i grešaka, i igrača, i trenera, i sudija, i duela, i svega, ali je li to možda način života, je li to način ritma prevelikog utakmica, da jednostavno ne mogu, i tamo je bilo i sudija koje su razvlačili kroz medije i po medije zbog raznih stvari, ali nije to ko u ostatku Evrope. Ne znam što, je možda ja, sam ja možda imam neki pogrešan dojam ne. i, i, ili je tako? To je tako, Engleska, svi mi znamo da je taj gore dio Velike Britanije, taj bord što ga mi nazivamo, kolijevka futbala 1886, ako se sjeća, koliko me sjećanje služi, Škotska, Vels, Engleska i, i Sjevena Irska ili Irska, slagaću ti. Onaj, su napravili prvi put taj bord odakle je krenuo futbal. I kod njih je futbal specijalno sve, to je poseban stalež. Suci u Engleskoj su specijalan stalež. U društvu imaju poseban, poseban, pose, posebno se ovaj odnose prema njima ljudi. I oni futbal gledaju na kako niko ovdje ne gleda taj futbal. Oni to gledaju da je njihovo i da imaju pravo i da griješe, da je sport, I evo gledam, nisam odavno vidio i kad se VAR desio i nešto malo se vrešao prepričao, čiz govorno mi je Liverpoolu, je ono bi, bi, poništen? Ovo kad su nešto bile fulli komunikaciju u VAR, Salah dao čiz Ma ništa malo, nešto idemo dalje. Sude, malo se su, malo se klop ljutio i to je bilo. Malo se klop ljutio, idemo dalje, malo sad po Ketinju 4-4, ali, ali to se trener koji nisu iz Engleske. Oni imaju svoj staležan, kravata, možda žvaka, možda nešto, stoje Zato mirno. Zato i mogu, Roy Hodgson može biti trenut 100, uvodine, 100 godina. Tako je, 100 godina, on se ne nervira nikad i ovaj sudstvo, oni imaju specijalan, šta, specijalan i, i, i tretman gore i to je nešto što je, što sam imao priliku da pričam i sa Taylorom i sa Oliverom, onaj, vidiš da ljudi uživaju u nečem vidiš da ljudi uživaju u nečemu i onaj, bez obzira na grešku. On napravi greškom sud i odmah za tri dana FA Cup, odmah nakon sedam dana, što je normalno. Nije ćeš ti suspendovat jednog Salaha, što je ful jedan penala dota dao 14 golova L u ligi. Pa isto sudja, znači do sudja, ono malo prešto ti pričam, do suću 100 utaknica, perfektno do suću 40 penala, ispravno jednu ću ful, niko se neće sjetovi, niko sudili ste osim Lige prvaka, Evropske lige, kvalifikacijski utakmica, mladi reprezentacija, imali ste, radili ste i Kipar, ja, ako se ne varam, uh. i, i Saudijsku Arabiju. Evo ovako, Grčka, Grčka, Saudijska Arabija, Kipar i Ujedinjen Arabski Emirat. Šta ćemo, ćemo od Saudijske Arabije, Emirata, kako je to Pravo, bilo? Krenut ćemo, krenut hajde od Grčke da krenemo. od Grčke. Tu sam sudio 7 ili 8 derbija njihovi e, neke nisam osjetio u punom, u punom kapacitetu iz razloga što sam sudio kad je korona bila, a neke sam osjetio u punom kapacitetu i to je nešto što je što je stvarno fenomenalno, međutim, ništa što mi nismo navikli ovde. Primjer, imao sam u jednoj utakmici, krenuo mi je ona, jedan od predsjednika, famozni, nećemo mu spominjati time, krenuo na polovremenu da, da, se obračuna sa mnom. Nije Polk. Nije. I onaj, međutim, mi smo znali, pripremili smo se na to i u jednom momentu, ja bacam pištu, dva stenta bacaju zastavci i govorimo, hajde. I on vidi, dale došla Kažem, ja, pogledam, to je nama normalna situacija, mi smo na to, ne možda, znaš. I onaj, stvarno su nas i prihvatili tamo i sam, sam, sama cifra 7-8 puta da u tuđu zemlju da sudite, nije malo. Sudio sam olim, Ajek Panetanejkos, Olimpijakos, Pauk. Nema, više ne znam koju kombinaciju nisam sudio. Samo je li kući ili nije. I mogu reći onaj, da je ovaka njihov olimpijski stadion, fenomenalan, sve to. Međutim, kad sam odšao sudim pa na Tenejkos na njihovom starom stadionu, imao sam ošće ako da me u zatvor vode. Tu je zgrada zelena, oronula, rešetke na, na prozorima i ta blizina te publike, to je tako nekako izaziva, izaziva dozu straha. Međutim, onaj, hvala Bogu, sve dobro, prošli ima var, pa variš. No, međutim, međutim, ligama, to je interesantno, pardon, to je interesantno. Grčka i, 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 i Saudijska Arabija, na primjer, znaju da ima var, međutim, ništa oni to ne, ne, ne šljivi. oni dalje tebe pritišu. Oni dalje tebe, kaže me, ima var, ma neki ima var, idi gledaj var. Pa gledat ću, ako ma idi gledaj. Samo idi gledaj, odmah idi gledaj. I oni su odmah trče na var i ti njemu kažeš, da polako, stani, pregledaj. Ako imaš šta sporno, otićemo, pregledat ćemo. -a. -a. On je oko tebe i sad najsmiješnija je scena ja čekam da mi kažu izvara, on oni svi oko mene stoje i sad oni gledaju u mene niko ništa ne čuje sad oni čekaju šta ću ja idi bolan na mjesto postavi se i radi nešto onaj zagrijavaj se budi bolan drži to, on drži temperaturu ne oni svi čekaju i to je i svi pokušavaju da se nagnu da vide taj monitor tamo kod onih klupe što nije dozvoljeno al hajde I, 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 tako da mi je ta Grčka ostala uvijek upečatljiva. Stvarno, bilo je, bilo, je, bilo je dobro i bilo dobro za moje iskustvo. Na Kipru, na Kipru sam sudio prvo njihov najveći derbi i tu je bilo nezgodno od prvog, od prvog momenta kad sam statio na aerodrom. Svi su znali ko sam. Bio sam u hotelu koji je ovaj zagrađen pod likavom žicom. On je, on je famozan hotel, sve je zlato, ne znam ja šta je unutra pozlata, ali pod likava žica, svi znaju da sam tu. Znali su taksiti na aerodrom ko sam ja kad sam došao to je bilo između Apoela i Omonije, ovaj, isti stadion onaj, oni, oni ovaj, koriste. Naprimjer, ka, kad su domaćini jedni, drugi su zaštari ispred tog uvoja. Onda je sabotiraju jednim drugima te stvari, neke tamo u ono, sloptama s ovim, s onim, već je to nabrijano prije. Međutim, i mi onako, gledamo gdje smo došli stvarno vruće. Kod njih se to gore suci bacaju se, ne znam, ja imali smo priliku da čitamo te bomba na kuću, te na garažu, te gepek, te auto. Hajde, vidimo mi gdje smo došli, ali hajde. Međutim, kako na utakmica ide, ti vidiš da je nekako tu najbolje, onda do 75. i 80. nekako 0, 0, 0, 0, no vidiš zadovoljnima iz presjeca, je više še je faulovan, je završen. I odiješ kući miran, ono, pod Bošnjački. I sudio sam još jednu na Kipru, gore, me, gore dok je Mažić bio, jel, dok, je, dok je on gore vodio suđenje. Tu nisam nešto bio elementu, pravo da ti kažem. Bila je utakmica dobra do 90. minuta. Tad sam ničim izazvan, produžio utakmicu. nije ničim izazvan, nego je bilo neki prek da ja sam to procijenio da je danijes minuta na dokme Ali stvarno, to je baš bilo ulijetanje, ovako isto neke, neke zezancije koje nisu ne futbalske. Sva, u, u životu mi dužih je danijes minuta bio. Penal, tri crvena, klupe ušle unutra. Nije će igrač da izađe iz terena koji je dobio crveni karton, sjedi na terenu. To je show i rekao sam, nikad više to. I onda nekako prelazimo na drugi neki, nekako, nekako na kontinent i idemo na Arabiju. Svi smo mi onaj, svi smo mi svjesni šta je Arabija i šta je sad sve to, da ekspanzija futbala, ali ima i stvarno fenomenalne stadione. Oh, ja. Znači, to je nešto što, što, što se ne može porediti. Oni uživaju u tom glamuru doček je fenomenalan. To su hoteli ono, filmoma da vidiš i sve. Ona, I fino je su, pogotovo sad, sudio sam prije Arabiju, Saudijsku Arabiju i bilo je poteško, sudio sam u Meki, što mi je izuzetno bilo drago. I ovaj sad drugi put sam sudio, ali sad, sad ovo je kad su ove zvijezde počela da dolazi. sad sam, je super liga. Super liga i onda vidi se veća prisutnost i gledalaca, vidi se više kamera, vidi se ozbiljnost i vidi se ovaj na kvalitetu futbala, jel? I, onda, I oni kažu, nemoj ti, vi sudje, pa imamo neki sasnak, pa kaže, joj vidi, ona, mi nismo ove zvijezde doveli da ih neko tjera, kada je svaku utaknuticu. Mm. A, doj, doj, samo daješ ovim drugima žuti kartoni, jer to je njima njihov marketing. Da. Normalno, neće ja dozvoliti da nijedan, ni Neymar, ni, ni, Firmino udara šakom nekoga na teren, a da se mi izoka oka pone, to ne može, da se nema u kojoj Saudijskoj Arabiji. I na kraju jedna je bila izlet e, ova još jedna zemlja a, što Emiraci. se tiče a, to isto bilo neka utakmica, bila je neka, bili su oni dolazili kod nas od neke pripreme, mi smo se uvezali, drže ne daj, hajde, kaže, dođi jedno na utakmicu, odsudim, isto tako, ono, šta god svirniš, sve je na tebe. Ali uglavnom, ona, je, bila je dobra iskustva koja su mi pomogla u karijeri. Kako bi se sudije iz Bosni i Hercegovine osjećale kad, kad bi ovaj, počeli dolaziti trajne sudije ovdje Imali smo neki iskustava zemlje okruženja da su neke utakmice jeli, odradile, sudije sa strane. Je li to, je li to, ne znam, pocinjivanje domaćih sudija ili je to ono bježanje od toga da se kaže neutralen je došao, ne znam, sudija iz Skopja, sudio je utakmicu Sarajevo željo i pritisak neće se pričati o suđenju, nije pomogao ni jednima, ni drugima, nije bitno. Neki drugi derbi, uf, dobro pitanje, strašno. I onaj, vidi onaj, mi smo tu već jednom uradili u našoj historiji. Ti se dobro sjećaš utakmice tako se Sarajevo željo, kad su švabe dolazili. Play-off dolazi do... za prvaka. Na, prvak, znači za šampiona. Da. Tad je, tad, je ta, tad, je, tad je prvi put da su, da sudle strane i sudje neku našu utakmicu. Ja, pošto sam sad sudja, tad nisam bio sudja kad je ta utakmica bila, Bilo sad i sad priče neke da, da se za neke utakmice dovedu strane i sudje. Ja lično bi smatrao to prvo personalnim porazom. Za bilo kojeg, ne znam kako će to drugi sudje gledat, onaj, zato ja ne odbijam ni jednu do sad. Je pa, sud, izabrali smo, naša je liga, mi je najbolje znamo i pusti me da sudim. I onaj, a smatruo bi to i porazom Saveza, komisije za delegiranje i sve ostalo. Nema onda, nema pojente u rat. jer onda ćemo doći u situaciju ko što je Grčka bila. Svako kolo sudje, strane sudje. I onda u perspektivi nemaš sudje za Evropu, Mislim, da li to neko voli ili ne voli, da li to neko želi ili ne želi, to je drugi par, to je druga priča, drugi par ovaj, cipela. Ali ovaj, ja nisam za to da se dovedu. Barem to bio ja koji ću svaku tu tešku sud. Onaj, ja nisam za to smatram da Bosna i Hercegovina ima veoma kvalitetne sudje i da samo manje ima pritiska na nas tog nekog negativnog negativne konotacije u po pogledu suđenja namjernih i nenamjernih grešaka da bi zašto naše sudije nemaju problema van zato što smo mi na, mi smo ovde naučili da sudimo i to je to je nama gore banja nama nešto malo sa nikom počerka isto od junior kad mi ono sudimo trening a ovo kod nas je baš malo ludo i onaj ne bi volio ne bi volio nikada se desi ne smijem reći nisam ja taj koji odlučuje, ne znam, sutra gdje ću ja biti kad završim karijeru, ali onaj, ako je u cilju futbala, ako se klubovi baš slože da im to treba, da ne vjeruju nikome, da imamo, da jednostavno napravimo fullu u generacijama sa sudjama, u generaciji sa sudjama, onda ok, ali onda će klubovi s troškove, neće Savez. tako rade van, hoćete strane sudje, izvolite plat ali opet uz odobrenje Saveza, mora se to sve pokriti. Mislim da to nije dobro, isto kad bi sad krenuli da, iznajmljujemo igrače za reprezentaciju. <laughs> Koliko je daleko Irfan od svjetskog prvenstva, evropskog prvenstva? Pa nekad bojim se priča tu naprijed, međutim, evropsko prvenstvo je tu. Ja sam među tih top 20-25 sudaca Evrope, obzirom da ima je tako 32 sad, 32 reprezentacije, znači povećao se broj utekmisa. i broj utakmica i, i sve to. Možemo reći onaj da da realno je očekiva da ja možda dobijem poziv. Ne smijem reći sigurno. Ono što je dobar znak i što želim ovdje kod tebe da kažem, to je da su i Senad i Davor dobili u januaru da idu na kurs astenata sudaca koji, idu, koji se pripremaju za euro. Može biti veoma dobar znak i kad sam pogledao listu, sve su otprilike suci, oni koji su najjači suci tu. Ne mogu za sebe reći da sam najjači još uvijek, ali sam u toj, u toj eliti. I onaj, realno je nadat se. Realno je nadat se s ovim koji smo pokazali da, da smo na visini zadatka, da nismo pali pod pritisak ni, ni imena nekog velikog kluba, ni, ni celibimo da, da ne smijemo pokazati crvene kartone, penale. Ispunjavamo sve uvjete što imamo. Sudim svoju ligu koju oni prate moju svaku utakmicu prate koji sudim teške utakmice i pozitivan je taj neki val koji ide odavde je od samih nominara, tebe i tvojih kolega i ljudi koji se bave ovime pa ajmo reći do same struke i ona ja se nadam lično da ću da ću da ću uspjeti zajedno sa, sa timom da, da tu zastavu gore odnesemo. Nisam ja bogami onaj važan kao ni oni što znam kako razmišljaju, možda nam je zato Bog i dao mi nama je draža plaketa nego ta nešto što mi dobijemo. Jel ovaj ta, tu, tu, neku tu neku noćnu gore koja nije ni malo mala za naše uslove, ali onaj više volimo te medalje više volimo te plakete, ali to je nešto što je famozno, što ćemo sjećati. Jel, mi, da mi je neko rekao da ću uspjeti su tutaknuti s Lige prvaka Republikom u Luci. Jer stvarno, ja i u početku svoje karijere nisam onaj... Tu, tu nalidžim sloma nije bilo, jer jednostavno nije bila klima takva. Promijenila se u F klima, dalo se šanse malim zemljama. Mi pokazali da smo kvalitetni, to su otvorili mažići, skomina otvorili su vrata, ovome ovdje Reonu i treba ovaj da se to uvijek istakne. I tako da ja moram još radi. U januaru, tamo negdje februaru, idu je lista tih sudaca. Nadam se da će ta 2024. krenuti. Evo, zezali smo se neki dan, ja se nadi onaj. Evo, već tri zarijedno mutajim se sudim u Njemačkoj. Rekao, sigurno nas pripremaju. Rekao, i naljeto da idemo tamo. A što se tiče svjetskog, pa ja mislim da je to nije realno. Možda 44. 45. ja ću tad karijeru ta cena da ni belje neće biti, vjerovatno nama je nama granca ona dok je možemo su 45 godina po našem trenutnom pravilniku i ovaj e, ne znam gdje ću ja uopšte biti bez njih dvojci. Ne znam da li to ima više ista priča, ima nešto to. Lijepo je svjetsko prvenstvo, čut sve. Međutim, men bi bilo krnjavo ono što se kaže. Sanjava sam sve ovo vrijeme, to su momci koji su prije, prije svega mimo, mimo, mimo suđenja jedan kroz jedan ljudi, i onda ona sve ostalo. Vidjet ćemo, sve, evropsko je realnije od ovoga, od ovoga svjetskog. Privatno, koliko ima vremena za odmor, Irfan, kako se odmara, kako se opušta, evo, iz ove priče vidimo da je, nije, nije skoro 24 sata da je stalno priča oko utakmica, analize, stalne, letovi. Stalno, E sad, dolazimo do, do ove druge strane, već dalje što ljudi ne vide, Irfan Peljto kad sleti s jedne utakmice Lige Provaka postaje referent za sport, u kantonalnoj narodnoj prezidenciji centra Skenderija, postajem otac, postajem sin, jel? Postajem sve ono što radi normalni ljudi u svom životu. I pored svih ovih stvari koje smo sad pričali, ovo ne nepuni sat vremena. E, odmora je veoma malo. Ja odmaram samo jedan dan u sedmcu, to je petak. I tad jedino ne treniram. Moram jedan dan napraviti da, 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 da nemam nekog, onaj, hajmo reći, fizičkog napora, mimo svih ovih stvari. E, Moj dan počne lagano ujutru u sati, tu odvučemo dijete u školu, ja počnem da radim od 8, radim do pola pet, u 5 sam već na, na stazi, da odradim trening, dođem kuć na veće u sedam, I onda onako ono dijete poželite, kaže, ajde da se igramo malo, kaže, ja ću se igra, umoran, Kaj, kako si umoran, tek se došao u kući. A meni dan, Prošlo, ko, šipak, ko što kaže. I ona, to je tako. I onda da ne pričamo o problema na poslu, da li imam problema na poslu, kako izaći, kako dobiti slobodne dane, jer nema više tog zakona koji naštiti. Pa niko ne zna da, na primjer, s porodcom samo provedim dva dana na, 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 na godišnjem odmoru, jer sve dane koje od godišnjeg odmora iskoristim za utakmice. Niko ne zna, evo ova stvar da je djete odraslo brzo, da, da imam problema privatni, razboli se neko sve, ja sam negdje daleko ili nisam daleko i onaj, dočekaju vas stvari kući koje koje morate završavati. Nekad imam ošaj stvarno da mi je 24 sata malo. Je odmor, jedini odmor pravi, odmor što imam to je spavanje. I to nekad, zavisi kakav sam. Onda kad prođe ovako jedan period ovih utakmica, ovo što sam sad nabrali, ovo, tri domaće i dvije inostrane, psihički, padne, popuste šaraf, evo i sad nososti, onda imunitet padne, onda tek se razburam. Kažem, hvala Bog, pa je poslije. Jel, U. što nije, ali stvarno mi ne ostavimo tu vrstu stresa. Mi smo navikli na, na, na taj neki ritam koji je stvarno hiljadu na sat i, i evo, ne pričamo puno o tom privatnom životu gdje, gdje mi nismo profesionalci. To je veoma važno naglast šta znači profesionalci. Engleska, Italija, Njemačka, Francuska, Španija. Ljudi, ljudima je posao. Ide im ovaj, staž, staž. ide im penzijono, zdravstveno osiguranje. Kao futbalski sudjel, on ima fiksnu platu. Ako se povrijedi, imaš platu koja nije mala, plus utakmice pa oh, znaš šta bi ja bio, ja bi bio Haile Gabriel Salasio, ja bi trčao svaki dan. I to je to. Kako se opuštaš, ali uspiješ pronaći, ne znam, vremena za neki film, za neku seriju, knjigu, muzika, koncert, bilo šta. To, to, to je supruga, sad ćemo se nasmijati, ne dozvoljava, zato što ja to najviše volim i za 11 na veći. Volim da oni odu spavati. Ja, odu spavati svi ja, odu Svi odu ja u mraku sedim da upalim neku televizu. Međutim, pošto sam veliki gurman, I pošto onaj, sam sklon, nako malo kroz život, kroz život sam sklon bio debljanju, um, žena mi ne da zato što ja kad to, dođe dan je s najveće i kad krenem to da gledam, sve slatka što ima u kući, ja ću, ja to pojesti. I onda imam drugi problem. I onda ona meni ne da to nekad onaj, iz, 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 nekih mojih razloga da to radi. Međutim, onaj, daleko od toga potpora najveća sad je ove krenuo, krenu, krenule su pripreme za januar kad imam ja svoj seminar u fin, već sam sad na režimu ovoga i ishrane Morat i Moram treninga. Vas, ja. A, no, to je, to je kad... Kata... Dobar, ja, ja stvarno nisam onaj, što voli Belja reći da nisam dobar s glavom, jer da živite na jedan dan na dvije banane i 14 badema, to niko ne može. Eto ja sam uspio svoj organizam tako da dovedem u tu, u tu Zamislite, izbrojite slovom i brojem 14 badema, dvije banane i to jedete tokom dana. I vode koliko hoćete. I onda napravite petak, pauzu, ko full trash, trash day, u stvari pojedeš pileću salatu, bez i to je to. I kašu, jesam se na njegu. I al, slatko mi ajlova peta i to, to kad izbacim, onda sam dobar. A inače... Ništa, znači neke ekipe koje ako žele potkupti ne mora ići Slovo mogu sad, jel? Ma kakva Neki idu sa slatkom, mi... jel? <laughs> Ima sad i Bitcoin tako. <laughs> Zezamo se, naravno. <laughs> Ništa, znači Irvane. Hvala ti lijepo na izvojnom vremenu i na ovom zanimljivom, ugodnom razgovoru. Ja se nadam da je našim gledalcima, slušateljima bilo onako isto zanimljivo. Da su imali prilike čuti neke stvari, onako iz prve ruke. Jer uvijek ljudi, jel, kad gledaju mm. utakmice, kad gledaju sudije, dosta ljudi zna o čemu se radi, dosta ljudi ne zna i onda, i onda je puno drugačije kad se to nekako upozna iz nekog drugog, trećeg ugla. Pa hvala još jednom stvarno na pozivu. O, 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 ove vrste, hajmo reći, intervjua, podcasta su stvari gdje ja mogu malo reći dublje neke pikanterije po pitanju toga svega, jer ono, ljudi otprilike znaju već, što, bilo je ti intervju, otprilike znaju šta je, ali ne znaju detalje neke, da čovjek ovako kao u ovim razgovorima ima vremena jel, da ispriča. Svi otprilike znaju ovo, ovo ne znam nikšta šta je došlo do toga ili do toga onaj. Da, ovdje ljudi spoznaju drugu stranu sudaca, da mi smo u jednu ruku i ljudska bića i je sasvim obični ljudi, porodični, jel, radni, privatnici, privrednici, kako god hoće neko da kaže, pored toga i onaj, ovije su stvari koje, ov, ovi, podcast su stvari, samo jedna dobrobit sa BH suđenje ja želim da vam se zahvalim i da vas pohvalim da nadam se da će ovo nastaviti, ne samo Irfan, nadam se da će ovdje biti stotine irfana da će pričati o ovim pozitivnim stvarima. Hvala još jednom. Hvala vama. Evo, poštovani posjetioci, ovo je bilo još jedno izdanje podcasta Sport Centar. Irfan Peljco bio naš gost. Čuli ste iz prve ruke kako izgleda u stvari život jednog uh, sudi u Bosni i Hercegovini. Čovjek koji je uh, sa svojim pomoćnicima odrađivao i Ligu prvaka i Evropsku ligu i gomilu tih nekih teških utakmica u Bosni i Hercegovini. Nema sumnje da ćemo ih dalje gledati tu sudijsku trojku, a uh, čelo sa Irfanom Peljtom, kako se to obično kaže u najavi. Neke, neke od utakmica. Do nekog našeg sljedećeg druženja puno pozdrava.